svečanom dodelom priznanja i izuzetnim koncertom rock grupe Šora Lav i Tri Jelena iz Novog Bečeja je 6. jula u Tomaševcu završeno 19. svetsko prvenstvo u banatskim šorama. Ovogodišnji seniorski svetski prvaci su Orlovi iz Orlovata, koji su rezultatom 40-0 savladali Čoke iz Tomaševca. Skoro tokom celog meča su Orlovaćani bili u napadu, šorali, dok se domaća ekipa uglavnom branila, kečala. Brzi i spretni Orlovi su stvarali poen za poenom, što im je donelo 7. titulu, čime su se po broju prvih mesta izjednačili sa drugom ekipom iz Tomaševca, Marijevom. Čoke imaju 3 pobede u finalima, a ekipa iz Novog Sada 2. Najbolja ekipa na ovogodišnjem svetskom juniorskom prvenstvu je Marijevo iz Tomaševca. O razlozima zbog kojih se sa turnirskog prešlo samo na kup sistem, jedan od glavnih organizatora svih dosadašnjih šampionata, Aleksandar Rudić, kazuje. Osnovni razlog prelaska na dvodnevni format takmičenja su financije i to je jedina ozbiljna stvar zbog kojeg smo se ove godine odlučili na to, jer prosto trodnevni program iziskuje maltene duplo veće troškove. Mi smo u ovom trenutku u situaciji u kojoj jesmo, da smo prešli, ali igra ne trpi i ono što je osnovno, to je zadovoljeno. Takmičari su zadovoljni, utakmice su dobre i to je ono što je najbitnije. A evo i mišljenja Rudića koju utakmicu bi istakao u prvi plan na svetskom prvenstvu 2019. godine. Ove godine su u finalu ekipe Orlovata i Čoka iz Tomaševca. Što se tiče utakmica, bile su kvalitetne i ajde, ja možda malo lično, malo objektivno, istakao bih u prvi plan utakmicu za prvaka grupe između Orlovata i Marijeva iz Tomaševca, iz jednog razloga koji se ne viđa često. O čemu se radi? Ekipa Marijeva je u toku utakmice napravila samo jednu grešku i izgubila utakmicu, što znači da su Orlovaćani odigrali skoro savršenu utakmicu, što se retko viđa. Kada ekipa odigra tako kako su odigrali oni, onda je jako teško parirati. Koji je bio rezultat? Rezultat je bio 27-11, znači Tomaševčani su poveli 11-0, onda su Orlovaćani preuzeli napad i Tomaševčani su uspjeli da ih izbace tek u 43. minutu, što nije dalo dovoljno vremena da ih stignu, jer smo zbog jednodnevnog formata takmičenja za seniore morali da skratimo kvalifikacijne utakmice na 45 minuta umjesto sat vremena. Tako da ta utakmica je jedan kuriozitet koji se retko viđa i mi ljubitelji banatskih šora, eto, bez obzira što je to neka moja bivša ekipa i što su moji momci izgubili, ipak je interesantno vidjeti tako nešto. Za banatske šore su prošle godine bili zainteresovani i evropski zvaničnici preko Bilala Erdogana, sina predsjednika Turske Tayyipa Erdogana. A evo i o čemu se tačno radi. Radi se o tome da sin predsjednika Turske je čelni čovjek jedne međunarodne federacije tradicionalnih igara. Oni su preko našeg ministarstva za sport stupili u kontakt sa nama. Mi smo poslali podatke i sve ono što su oni tražili, tako da u nekom narednom periodu očekujemo, ajde da kažem, neki odgovor od njih i predlog na koji način ćemo se mi uključiti u tu međunarodnu federaciju. Za šorače i šorački sport to je jako važno. Nama znači pružena ruka svake međunarodne organizacije, pogotovo što težimo sa kolegama iz Rumunije još uvek da osnujemo jednu međunarodnu federaciju igara sa loptom i palicom. Tako da nadamo se da će nam ovo članstvo u toj međunarodnoj federaciji biti jedna referenca koja će nam podići ugled u svetu.